الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، زهلا بريبادا وزيشنا الله غسبدار سوي سيطوة صلوات السلام potpune i najbolje donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji slijede njegov sunnet i pridržavaju se njegove upute do sudnjega dana. A zatim, kao što vam je poznato, za nekoliko dana nastupa Mubarak mjesec Ramazan. Mjesec kojeg je Allah tabaraka wa ta'ala odlikovao sa mnogim odlikama i počastio sa mnogim počastima. U njemu je objavio Kur'an i u obavezu je stavio post u njegovim danima i propisao je i postakao na provođenje njegovih noći u ibadetu, u noćnom namazu. Također, uzvišeni Allah olakšao je ibadet u njemu i olakšao je svojim iskrenim robovima da u tom mjesecu čine što više dobrih dijela koja ih približavaju njemu i njegovom zadovoljstvu i njegovoj milosti. Hadithu koji je muttefakun alih, bilježi ga Buhari Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Ida dahala Ramadan, futtihat abuabu l'đenne, wa gulliqat abuabu l'nar, wa sulsilati šajatin. Kada dođe mjesec Ramazan, sva džennetska vrata se otvore, i sva džahennemska vrata se zatvore, i šeitani se povežu, To jest, njihovo djelovanje u tom mjesecu je umanjeno. Ne mogu da djeluju negativno na čovjeka i odvraćaju ga od hajra i navraćaju ga na zlo, kao što to radi u drugim mjesecima. To je Allahova blagodat i olakšanje iskrenim robovima, da utjecaj šeitana na njih u tom mjesecu se umanjuje. Također riječ je Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, futtihat abuabul dženne. Otvore se vrata dženneta. Nije rekao futihat, nego je ovaj glagol došao sa teštidom, sa šeddetom, futihat. A poznato je u arapskom jeziku kada se doda harf na riječ, da sa sobom nosi pojačano i dodato značenje. Što znači da nije riječ o običnom otvaranju džennetskih vrata, nego da ta vrata budu širom otvorena. I da je u tom mjesecu mnogo lakše zaraditi ili zaslužiti ulazak u džennet nego u drugim mjesecima. Isto tako kada je u pitanju i džehennem i džehennemska vrata. Ulliqat abuabu džehennem. Zatvore se u potpunosti džehennemska vrata. Što znači da u tom mjesecu mnogo je lakše nego u drugim mjesecima zaslužiti ili zaraditi kod uzvišenog Allaha da te sačuva džehennemske kazne. Također, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je došlo kod Buhari i Muslima, isto tako, hadithu Ebu Hurere radijallahu anhu, koji prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a on prenosi od uzvišenog Allaha, dakle riječ je o hadithi Kudsiju, da je rekao Allah tebaraka wa ta'ala, to je govor uzvišenog Allaha koji nije Kur'an, da je rekao, kullu Amr ibn Adam lahu, Al-hasanatu bi'ašri emthaliha, illa saum. Svako djelo sina Ademovog njemu pripada. Za jedno dobro djelo nagrađujem deseterostruko, osim posta. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. On pripada meni i ja za njega nagrađujem. Ovo je došlo u kontekstu obaveznog posta, to jest posta u mjesecu Ramazanu. On pripada meni, kažu islamski učenjaci, to jest uzvišeni Allah sačuvat će robu njegov post od toga da bude uništen grijesima i uzurpiranjem tuđih prava. Allah tebaraka wa ta'ala sačuvat će čovjeku njegov post kojeg je iskreno činio, iskreno obavljao u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada dođe na sudnji dan, kada se budu svodili računi i kada se budu vagala dobra i loša djela, sva druga djela mimo toga moguće je da budu uništena zbog čovjekovog jezika, zbog zuluma, nepravde prema drugima, zbog drugih grijeha, kada budu vagana, osim posta. Post će uzvišeni Allah sačuvati robu. Kaže, wa ana ajzi bihi, ja za njega nagrađujem, to jest nagradit će roba džennetom. Čak ako mu budu uništena druga djela,
Uzvišeni Allah reći će: ostao je post, od meni pripada, ja za njega nagrađujem. To jest, moguće je da post bude sebeb da ga Allah sačuva time džehennemske vatre i kazne. Također u hadithu kojeg su zabilježili Imam ibn Huzejme, ibn Hibban i drugi od Amra ibn Murre, radijallahu anhu, prenosi se, hadith je po nekim učenjacima dobrog lanca prenosilaca, prenosi se da je došao ovaj ashab Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao mu: o Allahov poslaniće, ako budem svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da si ti Allahov poslanik i budem obavljao 5 obaveznih namaza i davao zekat koji mi je naređen i postio mjesec Ramazan i provodio njegove noći u ibadetu, sa kojom skupinom vjernika ću biti? Kaže mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Ente ma ash-shuhada wa siddiqin. Ti ćeš biti sa šehidima i sa iskrenim. Ti ćeš biti sa šehidima i sa iskrenim. Pogledajte ovdje riječi ovog ashaba: ako budem postio Ramazan pored svih ovih ostalih stvari koje inače, ovih ostalih ibadeta koji su ruknovi Islama, koje svi muslimani obavljaju ili trebali bi da obavljaju, kaže: i ako budem postio Ramazan i provodio njegove noći u ibadetu. Pa mu kaže sallallahu alaihi wasallam: bit ćeš sa šehidima i sa iskrenim. Što je velika počast, što je velika počast. Hadithu Ka'ba ibn Uđre, radijallahu anhu, koji je zabilježio Imam Hakim i drugi sa solidnim lance prenosilaca, iako neki učenjaci imaju prigovor, prenosi se da je poslanik sallallahu alaihi wasallam jednog dana popeo se na minber i 3 puta rekao: amin, amin, amin. Pa kada je i onda sišao sa minbera. Pa su ga ashabi upitali: o Allahov poslaniće, kada si se popeo na minber, rekao si 3 puta amin. Zbog čega? Pa kaže sallallahu alaihi wasallam: došao mi je Džibril dok sam bio na minberu i rekao mi je: o Muhammede, neka je daleko ba'ude men edrake Ramadan felem yugfar lehu. Neka je daleko svako onaj ko dočeka Ramazan i ne bude mu u njemu oprošteno. Pa sam rekao amin. Zatim je rekao: neka je daleko svako onaj u čijem prisustvu se spomeneš i ne donese salavat na tebe, sallallahu alaihi wasallam. Pa sam rekao amin. Zatim je rekao: neka je daleko svako onaj ko dočeka starost roditelja ili jednog od njih dvoje, pa ne zasluži dobročinstvom prema njima džennet, pa sam rekao amin. Kaže Džibril alaihi salam: neka je daleko svako onaj ko dočeka Ramazan, ko bude prisutan, živ, zdrav, prav, kada nastupi Ramazan i ne iskoristi tu priliku da mu bude oprošteno. Ne iskoristi tu priliku da mu bude oprošteno. Pa je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao amin. A amin poznato je da znači: o Allahu, uslišaj dovu. U Ramazanu imamo 3 velike prilike za oprost. 3 velike prilike za oprost. Kao što je došlo u vjerodostojnim predajama kod Buharije Muslima od Ebu Hurere radijallahu anhu. Sve 3 haditha su od Ebu Hurere. Da je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: man sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko provede mjesec Ramazan u postu, ko isposti Ramazan imanan wahtisaban, u imanu, vjerujući i očekujući nagradu od Allaha, vjerujući da je Ramazan ili post u mjesecu Ramazanu obavezan i da je to naredba od Allaha, i očekujući nagradu od Allaha, saburajući na poteškoćama, bez prigovora, bez negodovanja, bez osjećaja nezadovoljstva, nego očekuje radostan, zadovoljan, očekuje nagradu od uzvišenog Allaha, bit će mu oprošteno ono što je prethodilo od griha. U drugom hadithu kaže sallallahu alaihi wasallam: man qama ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko provede Ramazan u noćnom namazu vjerujući i očekujući nagradu po istom onom tumačenju koji je prethodio, bit će mu oprošteno ono što je prethodilo od griha. I također je rekao sallallahu alaihi wasallam: man qama lejlat al-qadr imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko provede lejlatul qadr u ibadetu, u noćnom namazu, bit će mu oprošteno ono što je prethodilo od griha. Sva 3 ova haditha su muttefakun ali. Zabilježili su i Buhari i Muslim. I nije nam tema večeras vrijednost i odlike mjeseca Ramazana. Ovo je samo kratki uvod. Ostalo je, kao što smo rekli, još nekoliko dana do nastupa mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan je velika prilika za oprost i za džennet i za Allahovu milost. Kao što trgovci imaju svoju sezonu, kao što sportisti imaju svoju sezonu kada se pripremaju, neko za trgovinu, neko za dunjaluk, neko za igru i provod i zabavu, tako isto i vjernici imaju svoje sezone ibadeta za koje treba da se pripreme prije nego što nastupe. Ako se ispravno pripreme i na vrijeme spreme
za ibadete u tom mjesecu, inša Allahu ta'ala, velika je vjerovatnoća da će iskoristiti taj mjesec onako kako bi trebalo da iskoristi. Međutim, ako uz gaflet i nemanost dočekaju taj mjesec, praksa je pokazala da onako kako započneš, tako i završiš. Onako kako započneš, tako i završiš. Što znači da za Ramazan se treba spremati. Isto kao što se trgovci spremaju za trgovinu, kada znaju da dolazi sezona određene robe, nabavljaju je prije nego što dođe. Trgovac nabavi robu i spremi svoj dućan prije nego što ga otvori. Nemate trgovca da otvori dućan, a on prazan. Nego spremi se prije nego što ga otvori. Da kada dođu kupci, ima spremno ono što želi da proda. Tako isto i oni koji trguju sa uzvišenim Allahom, koji putuju ka ahiretu. Trebaju da se spreme za posebne prilike i da naprave sebi plan i program kako da iskoriste tu sezonu ibadata i tu priliku. Dočekati Ramazan, draga braćo, je velika počast i blagodat od uzvišenog Allaha. Koliko ima ljudi koji su prošle godine bili sa nama za Ramazan, ove godine ih nema. Koliko ima ljudi koji dan ili dva dana prije Ramazana odu sa ovog svijeta. Ne bude im olakšano da dočekaju Ramazan. Koliko ima ljudi koji su prije stotine ili dvije stotine ili više ili manje godina bili tu, postili i badeti u Ramazanu, danas su uskraćeni toga. Poželjeli bi samo jedan dan u mjesecu Ramazanu. Poželjeli bi samo jedan dan u mjesecu Ramazanu. Kada bi jedno, kao što spominje Imam Ibnul Džauzi, kada bi jednog od njih upitao šta želiš sa dunjaluka da ti se vrati, kada bi upitali stanovnike kabura šta želite od dunjaluka, oni bi poželjeli jedan dan u Ramazanu. Samo jedan dan u Ramazanu. Onaj kome Allah olakša da dočeka mjesec Ramazan, to je velika prilika i počast od Allaha. I treba da ga iskoristi. Koliko ima ljudi koji dočekaju Ramazan, ali nije im olakšano da poste, nije im olakšano da ibadete. Zauzeti su u određenim problemima, sikirancijama, bolestima i tako dalje. Ako ti Allah tebareke ve taala olakša da dočekaš Ramazan i u mogućnosti si da ga provedeš u ibadetu, to je velika blagodat. Zbog čega ovo ponavljamo više puta? Jer onaj ko nije svjestan blagodati ne zna ni cijeniti. Onaj ko je svjestan blagodati znaće da je cijeni i znaće da je iskoristi. Spomenut ćemo sedam pravila koja ako primijenimo i ako ih se budemo pridržavali, inša Allahu ta'ala, bit ćemo od onih koji će iskoristiti Ramazan onako kako mu dolikuje. Bićemo od onih koji su iskoristili Ramazan onako kako dolikuje tom plemenitom mjesecu. Prvo pravilo, da mjesec Ramazan, prije nego što nastupi, dočekamo sa iskrenim pokajanjem i sa mnoštvom istighfara. Da dočekamo mjesec Ramazan prije nego što nastupi, u ovim danima, sa iskrenim pokajanjem i sa mnoštvom istighfara. Iskreno pokajanje znači da se pokajemo za sve svoje grijehe, velike i male, i one koje se sjećamo i one kojih se ne sjećamo, i one kojih se sjećamo i one koji se ne sjećamo, i javne i tajne, i ono što smo svjesni i ono što nismo svjesni. Da se pokajemo za grijehe i za svoj gaflet i nemarnost prema uzvišenom Allahu. A pokajanje od nas zahtijeva iskreno pokajanje. Da bi bilo pravo iskreno pokajanje, mora biti uz čvrstu odluku i uz ostavljanje tih grijeha. Ako je neko iskušan grijesima koje radi, kojima je ustrajan da ostavi te grijehe, pored ovih grijeha u koje svi upadamo, zbog slabosti. Ali ako je neko iskušan dodatnim grijesima da ih obavezno ostavi. Zbog Ramazana i nevezano za Ramazan. Grijehe je obavezno ostaviti u svakom stanju i u svakoj prilici, bilo kada. Ali posebno u ovom mjesecu. I da to pokajanje ne bude lažno pokajanje. Pokajanje onih koji se kaju samo u Ramazanu. A nakon Ramazana vraćaju se nazad. Na isto ono stanje u kojem su bili prije Ramazana. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, onaj ko odluči da neće činiti grijehe samo u Ramazanu, taj nije od onih koji se kaju za grijehe. Dakle, njegovo pokajanje nije iskreno, to je lažno pokajanje, kao da želi da prevari uzvišenog Allaha neodubilna. Da se iskreno pokajemo za sve grijehe. I uzvišeni Allah naredio je pokajanje. Otubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. I pokajte se Allahu svi, o vjernici, da bi postigli uspjeh. I rekao je tebareke ve taala: "Tubu ila Allahi taubatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum." Pokajte se iskrenim pokajanjem, o vjernici, potpunim, ispravnim, iskrenim pokajanjem, ne bi li vam Allah oprostio vaše
loše postupke, prešao preko vaših loših postupaka. Pored pokajanja, da činimo i mnoštvo istighfara prije mjeseca Ramazana. Mnoštvo istighfara. Ako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojem je uzvišeni Allah oprostio i ono što je prethodilo griha, od griha i ono što će naknadno uraditi, ako uradi, kaže plemeniti ashab Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, hadithu kojeg je zabilježio imam Buhari, da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: "O ljudi, činite istighfar, jer zaista ja u jednom danu donesem 70 puta istighfar." U hadithu Agarra al-Muzani kod imama Muslima u Sahihu kaže: "O ljudi, pokajte se Allahu i činite istighfar, jer ja zaista u toku jednog dana 100 puta učinim istighfar." Onda bi mi trebali mnogo više da činimo istighfar, za koje kaže uzvišeni Allah: "Ja ibadi, innakum tuhti'una bil-layli wan-nahar." O robovi moji, vi griješite i noću i dan. Ali zatim kaže: "Wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum." Ali ja opraštam sve grijehe. Zatražite od mene oprost, ja ću vam oprostiti. Dakle, prvo pravilo, da se iskreno pokajemo. A iskreno pokajanje nije ritual neki posebni, kao što mnogi to doživljavaju, da čovjek sebi prostrije seđadu i onda da ugasi svjetla i da se isplače, i to je iskreno pokajanje. Ne. Iskreno pokajanje je čvrsta odluka u srcu, da će se čovjek promijeniti uz trenutno ostavljanje grijeha i uz čvrstu odluku da se više neće vraćati tim grijesima. Pa makar ne zaplakao u dovi, pa makar ne digao ruke, makar ne klanjao dva rekata i tako dalje. Bitna je čvrsta odluka u srcu i da njegovo stanje nakon te čvrste odluke bude bolje nego prije toga. To je iskreno pokajanje. Uz iskreno pokajanje činiti istighfar. A istighfar znači: "O Allahu, prekrij moje grijehe i sačuvaj me posljedica, negativnih posljedica, loših posljedica po mene zbog tih grijeha." To znači kada kažeš jednom estagfirullah, ti Allah prekrije tvoju sramotu. I da prekrije, da sačuvate loših posljedica od tog grijeha. Jer znate da onaj ko učini grijeh izaziva Allahovu srdžbu. I da grijesi za sobom povlače loše posljedice. Loše posljedice. Zato je propisano da mnogo činimo istighfar. Zato je propisano da mnogo činimo istighfar. Drugo pravilo. Da se pripremimo za mjesec Ramazan prije nego što on nastupi. Da ne odgađamo sa pripremom za mjesec Ramazan do prvog dana Ramazana. I da onda počnemo razmišljati o planu i programu kako da iskoristimo Ramazan. Nego da se pripremimo, da naviknemo sebe na ibadete i na odricanje od dozvoljenih, a pogotovo zabranjenih užitaka i strasti prije nego što nastupi mjesec Ramazan. I zato Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je običaj da mnogo posti u mjesecu Šabanu, a to je mjesec prije Ramazana. Imao je običaj da mnogo posti u mjesecu Šabanu. Kaže Ajša radijallahu anha: "Postio bi čita mjesec Šaban osim malo dana." U nekim predajama čita mjesec Ramazan. To je, kao što kažu učenjaci, priprema za Ramazan. Kao priprema za Ramazan. Kao sunneti koje klanjamo prije podne namaza, prije nego što pristupimo farzu. Kao sunneti prije sabah namaza. Priprema za Ramazan. A malo je danas onih koji postio u mjesecu Šabanu, da Allah popravi naše stanje. Zatim, da se pripremi za Ramazan učenjem, mnoštvom učenja Kur'ana prije nego što nastupi mjesec Ramazan. Jer onaj koji nije navikao da uči Kur'an prije Ramazana, on neće biti u stanju da mnogo uči Kur'an ni u Ramazanu. Isto kao oni koji trče maraton, koji ne vježba, nema kondicije, ne može istrčati maraton kao oni koji vježbaju čitavu godinu. Ali u najmanju ruku, ako nismo vježbali čitavu godinu, barem da počnemo malo vježbati prije Ramazana. Isti je slučaj sa učenjem Kur'ana. Bez obzira koliko jaka želja u tvom srcu bila i odluka čvrsta da ćeš iskoristiti Ramazan, da ćeš proučiti toliko i toliko hatmi, nećeš biti u stanju. Proučit ćeš jedan džuz, dva džuza, 10 džuzeva i onda ćeš se umoriti. Zbog čega? Zato što nemaš naviku da učiš Kur'an. Za razliku od onoga koji je već stvorio naviku, ima disciplinu u učenju Kur'ana, redovno uči Kur'an i njegov jezik, na njegovom jeziku je olakšano učenje ajeta, on kada nastupi Ramazan, lahko prouči. Samo još poveća svoj vjert Kur'ana na dan. Zato spominje Hafiz ibn Ređab u svom dijelu Lataif al-Ma'arif od Enesa radijallahu anhu i pojedinih tabi'ina da bi kada nastupi mjesec Šaban u njihovom vremenu ljudi se posvijetili učenju Kur'ana. Zatvorili bi svoje dućane, onaj koji bi imao neku trgovinu, polako bi to privodio kraju i spremao se za Ramazan. Izdvajali bi zekat u tom mjesecu da bude olakšanje siromasima u Ramazanu, da ne moraju raditi u tom mjesecu, da se mogu posvetiti ibadetu. Dakle, ne samo da su o sebi mislili, nego su mislili o siromasima. Da i njima olakšaju da iskoriste mjesec Ramazan. I kaže, posvetili bi se učenju Kur'ana. Čak
spominje Selema ibn Kuhejl, jedan od tabi'ina, da su mjesec Šaban zvali mjesec Karija, Šehrul Qurra, mjesec Karija. Zbog čega? Zato što bi se Karije, učači Kur'ana, posvetili ponavljanju i učenju Kur'ana u tom mjesecu. Dakle, da iskoristimo mjesec Šaban ili ovo što je preostalo od dana ovog mjeseca u učenju Kur'ana, u mnoštvu učenja Kur'ana, da učimo što više Kur'an i da se na taj način pripremamo za mjesec Ramazan. Također, da što više činimo i drugih nafila, dobrovoljnih, od sadake, da navikavamo svoju dušu na udjeljivanje, nafile, zikr, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, da naviknemo sebe na ibadete. Kada nastupi mjesec Ramazan, da budemo u stanju da iskoristimo što bolje i što više mjesec Ramazan. Također, da se pripremimo za Ramazan tako što ćemo završiti sve one obaveze koje nas mogu zadesiti u mjesecu Ramazanu. Ako imamo nekih obaveza, nekih poslova, da to završimo prije nastupa mjeseca Ramazana. Dakle, ako ima nešto što možemo završiti prije Ramazana, da bi mogli biti slobodni od toga, da bi mogli izbjeći to u Ramazanu, završimo to prije Ramazana. Završimo to prije Ramazana, da bi u Ramazanu imali više vremena. Također, trebamo se pripremiti prije nastupa mjeseca Ramazana sa izučavanjem propisa o mjesecu Ramazanu. Propisi o postu, propisi o noćnom namazu. Trebamo slušati i čitati što više o vrijednostima mjeseca Ramazana. Jer će nas to uz Allahovu pomoć podstaknuti i bit će nam motivacija da iskoristimo Ramazan. Jer čovjek po prirodi je zaboravko, brzo zaboravlja. I znanje ako se ne ponavlja, ode u zaborav. I zato ovi dani prije nastupa mjeseca Ramazana su najbolja prilika da se posjetimo na vrijednosti mjeseca Ramazana. Da slušamo predavanja koja su već održana ili koja se održavaju u ovim danima o vrijednostima mjeseca Ramazana. Također da čitamo, učimo, obnavljamo ono što smo naučili od propisa koji su vezani za mjesec Ramazana. Propisi posta, noćnog namaza, propisi etikafa itd. Treće je pravilo. Da se borimo protiv samih sebe, da natjeramo svoje duše na ihlas, na iskrenost u djelima prema uzvišenom Allahu. Ihlas je nešto što je najteže postići. I onaj ko postigne ihlas, on je od stanovnika dženneta. On je uspio, on je završio, došao je do vrhunca na dunjalku. Ko postigne ihlas, iskrenost. Sa malo dobrih dijela koja su iskrena, uzvišen je Allah spasit će roba. A mnoštvo dobrih dijela u kojima čovjek nije iskren, neće mu biti od koristi. I ihlas zahtjeva od nas džihade. Da vodimo džihad protiv sebe. Da vodimo džihad protiv svoje duše. Da je natjeramo da bude iskrena. Jer duša po svojoj prirodi voli neiskrenost. Voli da se pretvara, da se hvali svojim dobrim djelima, da se ističe pred drugima, da drugi govore o njemu, da pokazuju prstima prema njemu, da spominju njegovo ime itd. A iskrenost je da djela činiš samo zbog Allahovog zadovoljstva. Hadithu Ebu Umame al-Bahili radijallahu ta'ala anhu, kojeg je zabilježio imam Nesai sa, kao što kaže Hafid ibn Hajar, dobrim Hasan lancem prenosilaca. Neki čovjek je došao i upitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, o Allahov poslaniće, čovjek vodi džihad, želi nagradu kod uzvišenog Allaha i želi da bude spomenut. Čovjek vodi džihad, bori se na Allahovom putu. Želi nagradu, dakle ovo je hipotetičko pitanje, želi nagradu i želi da bude spomenut. Šta mu pripada od toga? Kada bi pretpostavili da je iskren u toj svojoj želji za nagradom kod uzvišenog Allaha. Ali uz nagradu želi da bude spomenut. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la shay'a lahu, ništa mu ne pripada. Nema ni nagrade, a to što bude spomenut neće mu biti od koristi. La shay'a lahu. Pa je tri puta postavio, još dva puta je postavio isto pitanje. Svaki put poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara istim odgovorom. La shay'a lahu, ništa mu ne pripada. Zatim kaže sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana li wajhihi khalisan wabtughi bihi wajhu illa ma kana lahu khalisan wabtughi bihi wajhu. Allah neće primiti, ukabuliti od dobrih djela osim ono u čemu je čovjek bio iskren i želio njegovo plemenito lice. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Junduba radijallahu anhu koji je muttafaqun alejhi, man sam'a sam'a Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Onaj ko radi djela da bi se čulo za njega, Allah će dati da se čuje za njega. To jest, neće imati koristi od toga i to što se pročuje, ljudi će znati da nije iskren u tome.
Isto tako onaj ko bude radio djela da bi ih drugi vidjeli, da bi drugi zapazili ta djela i zbog toga ga hvalili, uzdizali i tako dalje. Allah će dati da se to vidi, ali neće imati korist, neće postići ono što je želio. Neće ljudi imati lijepo mišljenje prema njemu. I osjetit će tu njegovu neiskrenost u tome. Prema tome da čovjek se trudi i da vodi džihad, kao što smo rekli, protiv samog sebe, da ukroti svoju dušu i natjera je na ihlas. Prije nego što nastupi mjesec Ramazan, a pogotovo kada nastupi Ramazan. Sva djela koja radi, da očisti svoj nijet u njima. Kada posti, zbog čega posti? Je li to običaj, ono na što je navikao? Uz druge, drugi rade pa i on. Kada uči Kur'an u Ramazanu, da li uči Kur'an da bi se na kraju pohvalio koliko je hatmi proučio? Ili da bi drugi vidjeli kako uči Kur'an? Kada klanja noćni namaz, kada dijeli sadaku i ostale ibadete čini, zbog čega to radi? Dakle, da preispita svako od nas svoj nijet. A nema sumnje da šetan nas neće ostaviti na miru. Ako ne bude u stanju da nas odvrati od ibadeta, onda će barem pokušati da nam pokvari te ibadete. A pokvarit će nam ibadete ako se umiješa između nas i Allaha subhanahu wa ta'ala i bude prepreka da nam uzvišeni Allah ukabuli. A to je da nam pokvari naša djela tako što će okrenuti naša srca umjesto da budu usmjerena prema uzvišenom Allahu, da se usmjere lijevo ili desno ka pogledu ili sluhu nekoga od njegovih stvorenja. A u hadithu vjerodostojnom kaže uzvišeni Allah hadith kuciju, kada čovjek stane u namaz, kada pristupi namazu, pa se okrene lijevo ili desno, uzvišeni Allah mu kaže: "A ila khairi minni?" Je li se to okrećeš nekome koje bolji od mene? Je li se okrećeš ka nekome koje bolji od mene? Tako isto i u ostalim ibadetima. Ako čovjek se okrene lijevo ili desno, želi naklonost ovog ili onog ili njegovu nagradu, uzvišeni Allah ga ostavi. Kaže mu: "Nek te on nagradi za tvoj trud." Allahu treba samo iskreno. I to je ispit za nas. Allah je uzvišen i ponosit. Njemu ne trebaju djela koja su uprljana sa pretvaranjem i drugim primjesama neiskrenosti. Od sebeba da postignemo iskrenost jeste i dova. Da upućujemo Allahu subhanahu wa ta'ala dovu da nas učini od iskrenih i da nam olakša iskrenost u ibadetima. Uz poduzimanje sebeba, a to je skrivanje ibadeta koje nema potrebe drugi da vide. Postoje javni i tajni ibadeti. Javne ibadete ne možemo skriti. Svi znaju da postimo. Ali šta radimo od drugih dobrovoljnih, dodatnih ibadeta, ono što drugi ne moraju znati, bolje da ne znaju. Na taj način, inša Allah, sačuvat ćemo svoja dobra djela. Uz iskrenost, uz borbu da postignemo iskrenost i dovu, ustrajnu dovu, Allahu subhanahu wa ta'ala da ukabuli od nas ibadete i nas učini od iskrenih. Četvrto pravilo, je li tako? Četvrto pravilo, kada nastupi mjesec Ramazan, da poseban akcenat stavimo na izvršavanje farzova i da ne upadnemo u šetansku spletku i zamku u koju mnogi upadaju. A to je da ih pozabavi sa nafilama, a u isto vrijeme zapostave farzove. A u hadith kuciju, poznatom hadithu kojeg prenosi Ebu Hurere, od Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, on prenosi od uzvišenog Allaha, da je rekao: "Wama taqarrabe ilaye abdi bi shay'in ahabba ilaye mimma aftaradtuhu alayh." Moj mi se rob ne može približiti onim što je draže meni od onoga što sam mu ja, ne može mi se približiti nečim dražim meni od onoga što sam mu naredio. Ne može mi se moj rob približiti nečim da je to meni draže od onoga što sam mu ja naredio. To jest najlakše i najbrže se približavamo Allahu sa farzovima, sa izvršavanjem farzova i vađiba. Prema tome, na prvom mjestu, draga braćo, obratite pažnju na farzove. Imate ljudi koji zapostavljaju, primjera radi, podne namaz u džematu i kindiju namaz u džematu i onda sve čitav dan, dakle, pokušava da uklopi da bi klanjao, da uklopi svoje obaveze da bi klanjao teraviju u džematu. A da obavi podne u džematu, ikindiju, akšam, jaciju, to mu je bolje i na većem je stepenu i veće nagrade od teravije u džematu. Iako jedno i drugo je vrijedno, ali farz je na većem stepenu. Imate ljudi koji su nemarni prema farzovima, kada obavlja primjera radi ikindiju namaz, sasvim normalno to obavlja bez skrušenosti, bez posebne pripreme, ali kada je u pitanju teravija, posebno se namiriše, obuče najljepšu odjeću i tako dalje, iako je ikindija na većem stepenu od teravije namaza. Imate ljudi od kojih roditelji traže neku uslugu, što je obaveza da se odazove, on to zapostavlja, ali ne ispusti nijednu teraviju. Ili uči Kur'an, prouči nekoliko džuzeva Kur'ana na dan,
ali zapostavi obaveznu dobročinstvo prema roditeljima. Imate ljudi koji zapostave brigu o svojim porodicama, o djeci, prepuste ih, dadnu im ove šetanske uređaje u ruke da bi on mogao da uči Kur'an. A preče je da se brine o njemu i da posvijeti dio vremena njegovom odgoju, jer to je vađib, a učenje Kur'ana je na fila. I može se uz Allahovu pomoć spojiti jedno i drugo. Dakle, da, na file su potrebne i Ramazan je prilika za na file, ali nemojte da nas šetan prevari pa da više se trudimo oko na fila nego oko farzova. To je od šetanskih zamki u koje mnogi upadaju i na taj način šetan prevari mnogi. Priprema iftar za postače i provede pola dana u tome da bi nahranio postača, da bi skuhao, da bi pripremio, a sa druge strane prođu ga namazi u džematu, prođe ga ono što je obavezno, mnogi farzovi ga prođu, zbog čega da bi pripremio iftar neko. Da, lijepo je pripremiti iftar, ali ima ono što je preče. Isto tako da obratimo pažnju na prioritete među nafilama i na vaganje u vrijednosti između nafila. Nije svaka nafila na istom stepenu. Imate ljudi koji potroše pola dana da bi pripremio iftar postaču, a ne prouči nijedan ajet Kur'ana. Preče ti da učiš Kur'an nego da pripremaš iftar postaču. Ne ode na noćni namaz zbog gostiju koje je ugostio da bi oni iftarili kod njega. Kao da je Ramazan mjesec jela i pića i mjesec sjeljenja i tako dalje. Prema tome, obratite pažnju na ovo četvrto pravilo. Peto pravilo, da se posebno posvetimo ramazanskim ibadetima u Ramazanu. Da se posebno posvetimo ramazanskim ibadetima u Ramazanu. Ramazan ima ibadete koji su posebni za njega. Pored ovih standardnih svakodnevnih ibadeta koje činimo u ostatku godine, redovni namazi i tako dalje, Ramazan ima posebne dodatne ibadete kojima se čovjek treba posvetiti, posebno im pristupiti. Na prvom mjestu post. Na prvom mjestu post. Da isposti onako kako je postio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Koliko da jaci? Da isposti svoj ramazanski dan onako kako je postio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Počevši sa sehurom. Hadis Anas radijallahu anhu kod imama Buhari Muslima kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Tasahharu fa inna fi sahuri barakah." Sehurite jer je u sehuru bereket. To jest da ustane na sehur. To je od bereketa u tom danu posta. Zatim da isposti dan i da ne kvari svoj post sa onim što kvari post. Da bude njegov post šerijatski ispravan, a to je poznato, da se sustegne od jela, pića i intimnog kontakta sa suprugom, od nastupa prave zore pa sve do zalaska sunca. Nije nam, ne govorimo o tome. Nego da se sačuva, da sačuva svoj post od onoga što ga narušava, što ga krnjavi. A ono što najviše narušava i krnjavi post jeste jezik. Jeste jezik. I zato hadithu Ebu Hurere radijallahu anhu kod imama Buhari sahihu kaže sallallahu alaihi wasallam: "Man lam yada' qawla zur wal 'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Onaj ko ne ostavi loš, neistinit, lažan govor i rad po tome, u rivajetu val džahel i ponašanje kao što se ponašaju džahili, Allah nema potrebe. Allahu je nepotrebno da on ostavi jelo i piće. Dakle, da njegov post ne bude samo puko gladovanje i sustezanje od jela i pića, nego da čuva svoj post. Nego da čuva svoj post. Hadithu Ebu Hurere radijallahu anhu također kod Buhari i Muslima kaže sallallahu alaihi wasallam: "Ida kane saume jaumi ahadikum, ida kane jaum saumi ahadikum, fela yaskhar wala yashab wa in sabahu ahad aw shatama falyaqul inni imrun sa'im." Kada nastupi dan u kojem posti jedan od vas, neka ne podiže svoj glas, neka ne galami, neka se ne izruguje sa drugima, neka se ne ruga drugima. Ako ga neko uvrijedi ili opsuje, neka mu ne vrati, nego neka kaže: "Ja sam onaj koji posti, ja sam postač." To jest, meni ne dolikuje da se tako ponaša. Dakle, da čuva svoj post. U rivajetu kod imama Nesaije kaže: "Es savmu džunnetun." Post je štit. "Ke džunneti ahadikum fil qital." Kao što neko od vas nosi štit u borbi. Kaže: "Malem jahrimuhu." Sve dok ga ne pokvari, dok ne slomi taj štit. Sve dok ne slomiš taj štit. U rivajetu kod imama Darimija kaže: "Bil ghibe." Sve dok ne uništi taj štit ghibetom, ogovaranjem. Sve dok ne uništi taj štit ogovaranjem. I zato mnogi od selefa su govorili: postaće u neprekidnom ibadetu, pa makar ležao na posteljini, makar ležao na svojoj postelji,
sve dok nekoga ne ogibeti. Dakle, kada bi legao na posteljinu, stavio ruke iza potiljka i spavao, on je u ibadetu. Ali kada nekog ogibeti, izlazi iz ibadeta. Uništava bereket i hajr u tom postu. Prema tome, da čuvamo svoj post. Zatim, da iftarimo bez odgađanja. Ako smo u mogućnosti da nekom priredimo iftar bez gubljenja vremena, a dovoljno je da nekom dadnemo hurmu ili dvije hurme, dvije datule, tri datule ili nešto što je manje od toga, flašicu vode ili sok ili nešto, samo da prekine post, na taj način smo iftarili postača. Nije uslov da mu pripremiš ogromnu sofru sa raznolikom hranom. Dovoljno je da nekom serviraš nekoliko datula da prekine na taj način post i ti si iftario postača. Iako hadith koji govori o vrijednosti pripreme iftara postača, da onaj koji iftari postača ima nagradu kao i onaj koji iftario, iako je zabilježio ga Imam Tirmidhi i rekao da je hasanun sahih, ima prekid u lancu prenosilaca. A Ta'i ibn Abi Rabah nije potvrđeno da je slušao haditha od Zaida ibn Khalid al-đuhanije, kao što kaže Ali ibn al-Medini. Ali bilo kako bilo, poznat je hadith i učenjaci rade po njemu. I nema sumnje da onaj ko pripremi iftar postaču ima nagradu. Kao što ima nagradu onaj ko nahrani gladan stomak. Onaj ko nahrani životinju ima nagradu, kamoli postača. Međutim, da ne gubiš vrijeme na to, nego da, ako si u mogućnosti još da pripremiš nekom iftar, bez da gubiš vrijeme, da poremetiš svoj plan i program kada su u pitanju ibadeti, pripremi. Zatim noćni namaz. Da se posvetimo noćnom namazu. To su ove teravije koje klanjamo ili onaj kome nije olakšano da klanja teravije, da klanja kod kući. Može da klanja sam, da otvori mushaf, kaže Hafiz ibn Šihab, imam ibn Šihab Zuhri, jedan od tabi'ina poznati. Kaže, iz mushafa su u našem vremenu učili najbolji među nama. Iz mushafa su učili najbolji među nama. Prema tome, nije sramota da uzmeš mushaf, ako ne znaš na pamet, i stojiš u namazu, da proučiš džuz, dva džuza. Možeš proučiti hatmu namazu noćno, za Ramazan. Ako nemaš gdje da klanjaš teraviju, kažeš u džamiji se klanja prebrzo i tako dalje, nemam gdje, klanjaj kod kuće sam sa svojom porodicom ili sam otvori mushaf. Ako ne možeš stojeći, klanjaj sjedeći. Okreni se prema kibli, donesi tekbir, uzmi mushaf u ruku i uči iz mushafa. Na taj način će spojiti dva hajra, učenje Kur'ana i namaz. Barem imaš, ako ne možeš stojeći, klanjaj sjedeći, imaš nagradu pola namaza. Imaš nagradu pola namaza. I uzmite, draga braćo, izračunajte sebi u prvom danu Ramazana. Ono što si radio u prvom danu Ramazana, to pomnoži sa 30 i dobit ćeš ono što si uradio u Ramazanu. Od prvog dana, dva dana, pomnoži sa 15 i dobit ćeš ono što si radio na kraju mjeseca. Prema tome, od prvog dana treba iskoristiti mjesec Ramazan. Zatim učenje Kur'ana, mnoštvo učenja Kur'ana. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno bi se posvetio učenju Kur'ana. Uzvišeni Allah slao bi mu meleka Džibrila da sa njim ponavlja Kur'an u Ramazanu. Ramazan je mjesec Kur'ana. Prisjetimo se stanja naših ispravnih prethodnika kada je pitanje učenje Kur'ana u Ramazanu. Neko od njih bi učio svaki dan po dvije hatme, poput imama Šafije, i to je vjerodostojno preneseno od njega. Drugi bi učili svaki dan jednu hatmu. Neki bi, poput Uthmana radijallahu anhu, koji bi proučio hatmu na jednom rekiatu. Treći bi učili svaka tri dana hatmu. Četvrti svakih pet dana. A ono što je zajedničko za sve njih, da bi se natjecali učenju Kur'ana u Ramazanu. Dakle, za svaki proučeni harf, kao što je poznato, imamo 10 sevapa. Za svaki proučeni harf. To je velika prilika. Dakle, nije nam tema vrijednost učenja Kur'ana, nego samo podsjetnik da je mjesec Ramazan mjesec učenja Kur'ana. Iskoristimo ga za učenje Kur'ana. Dakle, to su ibadeti koji su ramazanski ibadeti. Rekli smo post, noćni namaz, učenje Kur'ana. Zatim, traganje za Lejletul Qadrom u zadnjoj trećini Ramazana, i'tikaf i dobročinstvo, udjeljivanje sadake u Ramazanu. Kao što kaže Aisha radijallahu anha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bi najplemenitiji i najveći dobročinitelj u Ramazanu kada bi se susretao sa Džibrilom pa učio Kur'an. Kur'an treba da oplemeni naše duše, da ih učini plemenitim pa da se osvijete tragovi našeg učenja Kur'ana na našim djelima. Od toga je da čovjek bude darežljiv, da bude raspoložen prema njegovim najbližnjim, prema onima sa kojima se susreće i tako dalje. Da bude raspoložen, plemenit, darežljiv u mjesecu Ramazanu. Šesto pravilo, da napravimo balans u ibadetu i trudu kojeg ulažemo u Ramazanu. Dakle, da se, kao što kažu kod nas, ne zaletimo na početku i onda oslabimo na kraju mjeseca Ramazana. To je šesto pravilo. Dakle, da napravimo balans. Da postepeno
da krenemo lijepim početkom, ali da postepeno povećavamo ibadete i da na kraju mjeseca budemo najbolji. Ne da se umorimo na početku Ramazana i onda kada dođu najbolji dani i najbolje noći, mi malaksamo i oslabimo. Ne, trudimo se na početku, međutim, napravimo balans i pripremajmo se za kraj Ramazana. Malo pomalo povećavajmo svoje ibadete. I sedmo, posljednje pravilo, jeste čuvanje vremena. Čuvanje vremena. Obratite pažnju na ovo. To je najbitnije pravilo. Onaj ko čuva svoje vrijeme, Allah subhanahu wa ta'ala će mu podariti bereketa u svim njegovim djelima. Onaj ko čuva vrijeme, Allah će mu olakšati ibadet, Allah tebareke ve taala olakšat će mu i učenje korisnog znanja i pamćenje znanja i dobročinstvo prema drugima i tako dalje. Čuvajte svoje vrijeme od onih koji su drumski razbojnici, kradljivci, lopovi, oni koji dolaze da vam kradu vrijeme za Ramazan. A mnogo ih ima. Ako su šetani povezani u okove od džina, šetani od ljudi nisu. Pa se čuvajte onih koji dođu da vam kradu vaše vrijeme. Kada bi vam neko stavio ruku u džep u kojem imate novac, da li bi vam bilo to svejedno? Da li bi bili zadovoljni? Da nam neko stavi ruku u džep i kaže šta želiš, upitaš ga, želim da ti uzmem pare iz džepa. Šta bi mu radio? Najmanje što bi uradio neko jeste da bi se posvađao sa njim i tako dalje. A vjerovatno većina od nas bi ga istukla i tako dalje. Je li tako ili nije? Pokušao da ti ukrade imetak. Znajte, draga braćo, da je vrijeme vrednije od imetka. Pazite se ti koji vam stavljaju ruke u džep da vam kradu vrijeme. Jer je vrijeme vrednije i od zlata, i od srebra, i od dukata, i od dijamanata. Vrednije od bilo čega na dunjalku je vrijeme koje ti je Allah dao i imaš priliku da uradiš dobro djelo. Čuvajte se onih koji, kao što ih nazivaju islamski učenjaci, drumski razbojnici. Ko su drumski razbojnici? Oni koji presreću ljude po ulici i kradu. Kreneš da učiš Kur'an u džamiju, neko te presretne i uzme ti sat vremena lijevo i desno. Čuvaj se takvog. Sjedneš u džamiju da učiš Kur'an, neko ti priđe da s tobom gubi vrijeme. Sjedneš prije teravije da učiš Kur'an i neko ti priđe. A još gori je ovaj drumski razbojnik kojeg svi nosamo u džepu, ovaj šetan od plastike, koji nam uzima vrijeme i krade od nas vrijeme, a mi mu nasmijani vedrog lica kad gledamo u njega. I klimamo mu glavom sve što kaže. Čuvamo se tog lopova, tog kradljivca. Dakle, u Ramazanu smanjimo korištenje mobitela. Prebacimo se na neku mrežu koja ima slabu konekciju. Ako smo u mogućnosti da promijenimo i mobitel za Ramazan, promijenite i mobitel. Uzmite sebi drugi jeftini neki mobitel, stavite ili neki novi broj možemo kupiti za 5 maraka na kiosku. Novi broj kojeg ćete dati samo svojoj porodici. Onima koji moraju da stupe s vama u kontakt. Roditelji, porodica i tako dalje. Svi oni koji nemaju potrebe za vašim brojem da vam uzmu vrijeme, da vam šalju neke poruke, neke rasprave, kao što inače običaj da ljudi počnu raspravljati, zaista nije jasno zbog čega čekaju Ramazan pa da počnu sa raspravama. Ili da vam šalju neke recepte za iftar i tako dalje. Pogotovo žene, prenesite svojim hanumama da Ramazan nije mjesec kuhanja. Nije mjesec kuhanja. I budite milostivi prema svojim suprugama. Recite im, nemoj kuhati. Sprijem nam nešto najjednostavnije da jedemo. Ljudi staju u red prije Ramazana, spremaju se za Ramazan kao da kada bi nas gledali nemuslimani sa strane, rekli bi ovo je onaj mjesec u kojem muslimani jedu i piju. Tako izgleda, to je taj prizor. Spremaju se za Ramazan, pune svoje riznice. Kao da nemaju hrane mimo Ramazana. Zbog čega? Jel ne ideš u kupovinu za Ramazan nikako, mašallah, iskorištavaš vrijeme u redu. To je opravdano da odeš u kupovinu prije Ramazana i da zatvoriš. Da više nikako ne ideš do kraja Ramazana. Međutim, u Ramazanu ideš u kupovinu, ali prije Ramazana da se napune frižider, da se napune ostave tamo, da se ima svega jesti i piti za Ramazan. Pazite se toga, draga braćo. Čuvajte svoje vrijeme. Čuvajte vrijeme i postičite druge da čuvaju vrijeme. Kada dođe neko da vam uzima vrijeme, recite mu, brate, Allah te nagradio, sestro, Allah te nagradio, nemam vremena. Inša Allah, ta'ala, pričat ćemo posle Ramazana. Iskoristimo maksimalno. Ako nas Allah počasti da dočekamo Ramazan, Allah najbolje zna ko će od nas dočekati, ko neće. Iskoristimo Ramazan. Spomenuli smo neka pravila, može se spomenuti mnogo toga, ali inša Allah, ta'ala, ako se budemo pridržavali ovih pravila, iskoristit ćemo Ramazan onako kako je to najbolje, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša da dočekamo Ramazan i da budemo od onih koji će ga iskoristiti onako kako je Allah zadovoljan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša ibadete u Ramazanu, da budemo od onih koji će provesti Ramazan u postu, u noćnom namazu, učenju Kur'ana, vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovu nagradu, iščekivajući i očekujući od Allaha subhanahu wa ta'ala koji je plemenit i blagodaran i milostiv da nas nagradi. Allah najbolje zna i salavat i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe.